SDS traži da vlada objavi detalje koncesionog ugovora sa kineskim partnerima o gradnji autoputa Banja Luka-Prijedor. Smatraju da je cijena kilometra visoka, a sporazum sa kompanijom iz Kine nepovoljan. Iz vlade takve tvrdnje demantuju. Ugovor će objaviti kada bude potpisan. Više od 13 miliona maraka za kilometar autoputa je visoka cijena, smatraju u SDS-u. Oko 42 kilometra autoputa Banja Luka-Prijedor trebalo bi da košta 297 miliona evra. Dogovoreno je da novac obezbedi kineski koncesionar, a gradnja da traje 5 godina. Bojim se da dolazimo do takmičenja u tome koja dionica u Republici Srpskoj će biti najskuplja dionica autoputa. Najbliže rečeno netačni podaci, inače ima u našem narodu odgovarajući izraz za to. To je da, kad se poredi i u Bosni i Hercegovini i u okruženju, to je sigurno manje nego što to je ostali kilometri izgradnje autoputa u okruženju. Koncesija na 30 godina, a planiran godišnji priliv od putarina oko 60 miliona maraka. Taj je ugovor, tvrde u SDS-u, nepovoljan jer će razliku do tog iznosa nadoknaditi Republika Srpska. Ako uzmemo postojeće dionice autoputeva u Republici Srpskoj i vidimo da je na godišnji nivou ukupljanje tih putarina od 7 do 10 miliona maraka, dolazimo do podatka da će vlada Republike Srpske svake godine morati da izvoji dodatnih 50 miliona maraka. U početku neće biti dovoljno, kasnije će biti više nego dovoljno. U početku, kad mi treba da doplatimo, da ne bi opterećivali previše ugovor, mi smo rekli to će se doplaćivati iz budžeta. Međutim, prije budžeta mi imamo određenu zalihu i u akcizama koje su odobrene. Iz SDS-a traže da im vlada da na uvid detalje koncesionog ugovora za autoput Banja Luka-Prijedor. U ministarstvu saobraćaja pitaju koji ugovor. Mi nismo potpisali još uvijek ugovor, potpisali smo protokol o okončanju pregovaračkog postupka za dodjelu koncesije sa kineskom kompanijom. Nakon završetka kompletne dionice autoputa 9. januar od Banja Luke do Doboja narednog mjeseca, Republika Srpska imaće 105 km autoputeva. U vladi podsjećaju da se u ove infrastrukturne projekte ozbiljno krenulo od 2007. godine. Pitaju opoziciju zašto nije izgrađen ni kilometar dok su oni bili na vlasti. Mi nismo vidjeli još uvijek efekte autoputeva, te velike investitore, dolazak ljudi ovdje, novca, kapitala. Pojednostaviću i navešću samo jedan argument. Ako računamo koliko je ljudskih života sačuvano izgradnjom autoputa, odnosno koliko je smanjen broj saobraćajnih nesreća sa smrtnim posljedicama, i ako to vrednujemo kroz novac, samo će to pokazati veliku, veliku isplativost. U SDS-u tvrde da će zbog autoputa na gubitku biti željeznice jer smatraju da ruda neće biti vožena prugom. U vladi kažu da to nije tačno i da teretni vozovi neće imati manje posla. Autoput Banja Luka-Split preko Mliništa, kažu u vladi, za sada je u drugom planu jer već 8 mjeseci čekaju da savjet ministara potpiše pismo namjere koje traže kineski partneri.